Grad bi dao saglasnost da se i nedostajuća površina od oko 3,5 hektara koju obuhvataju kanali također izda po tržišnoj vrednosti, a traži se da zatezna kamata nastala prekoračenjem roka iz aprilskog ugovora također bude uplaćena u razumnom roku uz bankarsku garanciju. Predsjednik Skupštine grada Branče Stojanović, koji je potpisnik pisma, pozvao investitora da se u najkraćem roku do kraja ove godine izjasni o ponuđenom rješenju, a trebalo bi da se održi sednica gradske skupštine sa izjašnjavanjem odbornika i to pre 31. januara naredne godine.